I tvoj život, u njemu je hladnoća bez Kur'ana. Kur'an u tvoj život donosi proljeće. Pa ćeš vidjeti da sve cvjeta u tvom životu. I razbistrenjem tuge i otklanjanjem briga. Jer kad se ti posvjetiš nečemu ima Allaha i slušaš Allahov govor i učiš Allahov govor, jel ti misliš da te Allah neće učiniti sretni? Ti misliš da ti vrijeme izvojiš za Kur'an, da to Allah ne zna, da te Allah to tebi neće nadoknati, da te Allah neće zbog toga učiniti sretnim i na dunjaluku i na ahiretu, zbog Kur'ana, zbog tog tvog odnosa. Jer ti si možda sad najveće odvojio 5 minuta, ali zna Allah koliko je tebi bilo teško da odvojiš te 5 minuta. Zna da si tužan, zna da imaš probleme, zna da si u brigama, zna da si bolestan, zna da te svašta nešto odvlači, da šetan radi na tebi, da te odvuče od Kur'ana, ali ti odvojiš oni makar 5 minuta. I da Allah ne zna koliko je to, koliko se ti potrudio rad njega. I da tebi nije bilo lako proučiti onaj pola stranci ili stranci, ali si proučio. I šta misliš koliko je to vrijedno kod njega? I da ti možda tih pola strance ili strance Kur'ana koju proučiš u tim haloma bude vrijednija nego da si proučio i uradio mnogo šta drugo kad si zdrav i kad si vesel. Kur'an je zaista lijek i za tugu i za brigu.